Udruženje informoterapeuta i fitoterapeuta i Centar tradicionalne i alternativne medicine organizuju šesti po redu Međunarodni kongres Savremeni aspekti u očuvanju zdravlja 21. vijeka, koji će biti održan 12. i 13. oktobra u Gradskoj vijećnici. Na kongresu učestvuju eminentni predavači, a posjetioci će moći uraditi EKG nalaz i spirometriju. Ulaz na kongres je besplatan za sve posjetioce. Pokrovitelj kongresa, grad Sarajevo i gradonačelnik Abdulah Skaka.